U današnjem video radu odgovaramo na pitanje koje će to sve Vojska Srbije, školsko-borbene i lovačke bombarderske avione nabaviti za svoje ratno vazduhoplovstvo u narednom periodu. Pitanje na koje do danas u javnosti nije odgovoreno su u stvari dva pitanja. Hoće li novi višenamenski borbeni avion koji će modernizovati lovačku bombardersku avijaciju srpskog ratnog vazduhoplovstva biti Rafal ili Tajfun? I da li će Srbija proizvoditi ili kupiti iz inostranstva novi supersonični školsko-borbeni avion za zamenu jugoslovenskih školsko-borbenih aviona G4 Super Galeb? Veći deo zainteresovane javnosti za nabavku naoružanja za Vojsku Srbije, a posebno za nabavku borbenih aviona za srpsko ratno vazduhoplovstvo, postavlja pitanje zašto sve to toliko traje. Odgovor na to pitanje nije lako dati, a u suštini je što takvim odlukama o nabavci složenih borbenih sistema, kao što su nabavka novih borbenih aviona, prethode veoma složene analize o njihovoj upotrebnoj vrednosti, koliko se ti borbeni avioni uklapaju u doktrinu i planove odbrane Srbije, koliko košta ceo paket koji pored aviona uključuje i dodatnu opremu i naoružanje, preobuku letačkog i tehničkog osoblja, rezervne delove i alate, mernu ispitnu opremu, prilagođavanje infrastruktura aerodroma itd. Na kraju glavnu reč ima politika, a ne struka, jer kada treba izdvojiti par milijardi evra za kupovinu 12 višenamenskih borbenih aviona i izdvojiti još toliko tokom njihovog životnog veka od 35 do 40 godina, to nije samo opremanje vojske novim borbenim sistemima, već i veliki biznis od više milijardi evra, što kao rezultat daje vojno-političku podršku zemlje prodavca naoružanja i eventualno ugovoreni offset aranžmani koji jačaju privredu zemlje kupce naoružanja. Da podsjetim da ovo naravno nije prvi put da Vojska Srbije i nadležne institucije razmatraju koji bismo avion 4.5 generacije nabavili. U poslednje vreme desilo se da smo sa razmatranja prešli na dela, pa smo i nabavili dosta ozbiljnog naoružanja u završenom petogodišnjem ciklusu modernizacije opremanja Vojske Srbije, kada su nabavljeni novi helikopteri Mi-35M, Mi-17V5, H-145M, PVO sistemi FK3, Pancir S1E itd. Stručna komisija sastavljena od pripadnika ratnog vazduhoplovstva, Vojno-tehničkog instituta i predstavnika Ministarstva odbrane u nekoj od prethodnih razmatranja koja se bavila kojim borbenim avionom bi se moglo opremiti flota srpskog ratnog vazduhoplovstva, uradila je vrlo detaljnu analizu kada je u pitanju nabavka borbenih aviona 4.5 generacije. Analizirano je 7 tipova aviona i 2 su bila Egal, a to su oni koji su u poslednjih godinu i po dana predlažu kao kandidati za opremanje srpskog ratnog vazduhoplovstva. U izboru novog višenamenskog borbenog aviona za ratno vazduhoplovstvo Vojske Srbije je razmatrana mogućnost za obezbeđivanje ukupnog paketa za modernizaciju ovog roda Vojske Srbije, nabavke i druge kategorije aviona nadzvučno školskog borbenog aviona, i to u nekoj kombinaciji između te dve klase navedenih aviona. Taj treći tip nadzvučnog školskog borbenog aviona ne bi mogao da zameni neki od predložena dva tipa višenamenskih borbenih aviona, već bi preuzeo deo njihovih zadataka u floti ratnog vazduhoplovstva Vojske Srbije, pa će se na osnovu rezultata dobijenih analiza zaključiti koji su tipovi borbenih aviona optimalni za korišćenje u Vojsci Srbije. Novi borbeni avioni prolaze kroz sistem detaljne analize kod njihovog izbora, a mi do danas, prema izjavi zamenika ministra odbrane Miloradovića, našim kapitalnim nabavkama naoružanja ili u projektima razvoja naoružanja nismo napravili ozbiljan propust, pa ne bi ni da ga naprave na ovakvoj bitnoj sposobnosti Vojske Srbije, koja košta više milijardi evra. Srbija je pre godinu dana izašla iz prethodnog 10-godišnjeg plana razvoja sistema odbrane. To obnavljanje sposobnosti Vojske Srbije se materializovalo u prethodnih 5 godina, a u vreme kada je napravljen taj plan pre više od 10 godina, u kome je projektovano kako treba da izgleda vojska i koje sve sposobnosti treba da ima, definisano je i koje nedostatke u pogledu naoružanja treba otkloniti.
I pošto nabavka, to jest ugovaranje, pa zatim proizvodnja, pa isporuka novog višenamenskog aviona dugo traje, minimalno 5 godina, pre godinu i po dana je Ministarstvo odbrane Srbije započelo aktivnosti na obezbeđenju sledeće generacije borbenih aviona. To znači da za nabavku novih borbenih aviona treba 5 do 6 godina, a pošto se u pregovore oko nabavke borbenih aviona počelo pre godinu i po dana, realno je za očekivati prve nove višenamenske borbene avione u floti Srpskog ratnog vazduhoplovstva oko 2026. ili najkasnije 2027. godine. I to nije jedini tip aviona o kojem su u toku pregovori. Već se planira zamena flote domaćih jurišnih aviona J-22 Orao i školsko-borbenih aviona G-4 Super Galeb. U pregovorima smo sa, u ovom trenutku, proizvođačima najsavremenijih aviona takvog tipa na svetu. I u toj kombinaciji između nabavke višenamenskih aviona lovaca 4+ ili neke naredne generacije i ovih veoma potentnih višenamenskih školsko-borbenih aviona, pronaći će se odgovarajući miks u zameni postojeće flote borbenih aviona u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. A koji novi školsko-borbeni avion će zameniti G-4 Super Galeb? Pre svega se računa da se nastavi upotreba modernizovanog aviona J-22 Orao i modernizovanog G-4 Super Galeba na određenom nivou osavremenjavanja, pre svega digitalnom avionikom kao što sam naveo u prethodnom video radu koji možete pogledati klikom u gornjem desnom uglu ekrana, da bi se prelazak pilota u kokpit budućeg višenamenskog borbenog aviona učinio što lakšim za pilote. Naši pitomci koji se sada školuju da postanu piloti na avionima za osnovnu obuku Lasta već su upoznati sa veoma savremenom avionikom. Sada je u svetu u toku razvoj nove generacije veoma potentnih školsko-borbenih aviona. Među njima se rađa nova generacija supersoničnih aviona koji, osim što su avioni za vrlo naprednu obuku, imaju vrlo dobre borbene potencijale i mogu da pomognu lovcima u zaštiti vazdušnog prostora. Ono što je sada već jasno da se Srbija odlučila za nabavku supersoničnog školskog borbenog aviona koji će po mom mišljenju biti zapadnog porekla jer je u planu nabavka do 2 eskadrile višenamenskih borbenih aviona, pre svega francuskih Rafala i malo verovatno polovnih britanskih Tajfuna koji su tranše 1, odnosno čistokrvni lovci bez mogućnosti modernizacije kako bi postali višenamenski borbeni avioni koji su potrebni vojsci Srbije. Kako navodi Nenad Miloradović, u opciji za supersonični školsko-borbeni avion je više tipova ovih aviona. On dodaje i to da su srpski stručnjaci pre godinu i po dana započeli razgovore sa američkim partnerima, istražujući mogućnosti da nekim avionima kojima se u ovom trenutku oprema američko vazduhoplovstvo i mi zadovoljimo našu potrebu, a odnosi se na najnoviji američki trenažni avion T-7 Red Hawk, koji nije jedini avion čija se nabavka razmatra. Prema mojim saznanjima u pitanju je i italijanski trenažno-borbeni avion Leonardo M346 Master, jer će navedena italijanska kompanija učestvovati u drugom delu modernizacije jurišnog aviona Orao svojim elektronskim sistemima za samoodbranu aviona. Ako se ovaj posao ostvari, moguće je neka vrsta saradnje koja bi uključivala i prodaju navedenih trenažno-borbenih aviona, koji u osnovnoj varijanti koštaju $25 miliona. To je cena po kojoj se dobijaju skoro 2 kineska školsko-borbena aviona Hongdu i JL-10, izvozne oznake L-15, koji je nastao u saradnji konstruktorskog biroa Jakovljev i kineskih kompanija, a izveden je iz ruskog školskog borbenog aviona Jak-130.